Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić sastala se danas sa delegacijom kompanije Shandong High Speed Group, koju je predvodio izvršni direktor Meng Jian. Brnabić je istakla da se ta kompanija u Srbiji već pokazala kao brz, pouzdan i efikasan partner i ukazala na to da se ekonomski rast naše zemlje i BDP-a zasniva između ostalog i na realizaciji velikih infrastrukturnih projekata na kojima radove izvode kineske kompanije. Izgradnja brze saobraćajnice Valjevo-Lajkovac jedan je od takvih projekata, a istaknuto je i da je navedena kompanija uspešno završila više od 50 km u punom profilu na koridoru 11 deonice u Brenovac-Ubi-Lajkovac-Ljig. Također, kompanija Shandong High Speed Group zainteresovana je i za pripremu i realizaciju izgradnje autoputa Beograd-Zrenjanin i Zrenjanin-Novi Sad. Meng Jian je iskazao zahvalnost premijerki Brnabić na značajnom priznanju njihovom radu u Srbiji, dodavši da je njima to podsticaj da nastave sa kvalitetnim radom, ali i da će iskoristiti svoj uticaj u Narodnoj Republici Kini kako bi i druge kompanije ulagale u našoj zemlji u raznim sektorima. On je precizirao da je do sada kompanija Shandong High Speed Group u projekte u Srbiji i Republici Srpskoj uložila približno 400 miliona evra i da je to tek početak saradnje. Izvršni direktor kompanije Shandong High Speed Group je također obećao da će radovi na izgradnji brze saobraćajnice Valjevo-Lajkovac biti završeni do kraja novembra 2022. godine, što je godinu dana pre ugovorenog roka. Sastanku u vladi Srbije prisustvovala je i ambasadorka Narodne Republike Kine u Srbiji Chen Bo, koju je premijerka Brnabić zamolila da prenese kineskom rukovodstvu zahvalnost na pomoći u borbi protiv koronavirusa i brzoj i efikasnoj nabavci vakcina kompanije Sinopharm za imunizaciju stanovništva u Srbiji.